Predsjednik Bilečke skupštine Srđan Rogan sigurno neće po dobrom pamtiti svoje početke na novoj poziciji. Nakon što je na prošlom zasjedanju izabran na ovu funkciju, već danas njega je napao šef kluba odbornika Zvezano nebo Dražen Dunđer. Fizički sam napadnut danas od strane gospodina Dražena Dunđera, izazvan ničim, vjerujte da ne znam da vam objasni zbog čega me čovjek napao. Ja ću naravno podnijeti sad poslije završenog zasjedanja Skupštine opštine prijavu u nadležnom MUP-u opštine Bileć. Dunđer nije želio da komentariše ovaj incident. U prvi plan ističe kako su odbornici vladajuće većine danas nezakonito glasali. Nakon protesta opozicije da su pojedini odbornici u sukobu interesa, pristupilo se pojedinačnom javnom glasanju o nacrtu budžeta. Tu ima policija, pa nek to istraživa, ne vi. A već je ovdje da vam ja kažem, gospodo, da danas u ovoj skupštini taj načelnik donosi nezakonite tačke. Prvi čovjek Bileće, Miljan Aleksić, ističe da je aktuelna skupštinska većina stabilna. Dodaje da je prethodna godina bila teška, ali da je Bileća sva dugovanja izmirila. Čak ima i sredstava za nove projekte. Ovako stanje vidi samo kao hir jednog čovjeka i pita dokle će tako. Ja mislim da bi trebali, a tu bi bila i policija, ako je to, ja nisam stvarno vidio, ali bi rečeno, ne znam zašto nije odmah uhapšen, ja da sam ošamarenio nekoga, mene bi došlo specijalci da bi hapšio. Ja ne znam kako, ko njemu to zvolja, ako je to uradio. Od ukupno 25 tačaka dnevnog reda, odbornici su danas usvojili 4, od kojih je najvažnija usvajanje nacrta budžeta u iznosu od 11 miliona i 131 hiljadu maraka.